Uoči početka akademske godine turbulencije na Univerzitetu Istočno Sarajevo. Grupa dekana i predsjednik studentskog parlamenta univerziteta ultimativno su zatražili ostavku rektora Radoslava Grujića zbog, kako navode, opstrukcije prema pojedinim fakultetima i nanošenja štete u ugledu univerziteta. Univerzitetu šteti revolucija u pokušaju. Stigao im je odgovor druge grupe dekana i prorektora, koji ponašanje kolega nazivaju brutalnim gaženjem demokratije. Iznuđene ostavke ili smjene ponovo su ozbiljno evoluirale na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Drugi put za samo 3 godine. Prethodni rektor Mitar Novaković ostavku je podnio 2014. zvanično zbog odlaska u penziju. No prije ostavke svjedočili smo nimalo akademskim spektaklima u pokušaju njegove smjene. Harmonija među ambicioznim članovima Univerzitetskog senata nije dugo trajala, pod uslovom da od početka nije bila virtuelna. Zahtjev za ostavkom Radoslava Grujića i prije godinu dana potpisao je predsjednik studentskog parlamenta Milan Milišić, zvanično i između ostalog zbog sve praznijih studentskih klupa. Ovaj važni studentski funkcioner ponovo je među potpisnicima zahtjeva sa još 10 dekana univerziteta. Razlozi sročeni u šturom saopštenju. Zbog ignorisanja potreba i otvorene opstrukcije pojedinih fakulteta, ometanja razvoja i nanošenja ugledu univerziteta, te zbog neslaganja sa očigledno nestručnim i nesavjesnim načinom njegovog rukovođenja i donošenja odluka, a sve u cilju hitnog rješavanja nagomilanih problema. Potpisnici, oni malobrojni koji su na naše pozive uopšte i odgovorili za detalje, nisu bili spremni. Mi smo se dogovorili da ne dajemo sada nepotrebne izjave, s obzirom da su to pitanja koja treba da riješi univerzitet, i ne želimo da ništa bude van nekog akademskog odnosa. Na akademski odnos jučerašnja sjednica proširenog kolegijuma univerziteta baš i nije ličila, tako tvrde druga grupa dekana i prorektora i potpisnici drugog saopštenja. Kažu, tražioci ostavke sa pripremljenim aktom pojavili su se na sjednici i odmah na početku o rektoru ultimativno ostavili tek pola sata da odluči, a onda istu napustili. Prosto ne znamo o čemu se radi, ne znamo zašto, nismo čuli razloge. Priznaćete, nije u jednom pristojnom društvu koje hoće da bude demokratsko na svim nivoima izneti svoj ultimatum, ucjenu napustiti, ne otići, ne razgovarati o razlozima. Bez odgovora je ostalo i pitanje čije stavove zastupaju dekani, inicijatori smjene. Lične ili, kako kaže dekan Tehnološkog fakulteta iz Zvornika Miladin Gligorić, stavove fakulteta koje predstavljaju, odnosno fakultetskih vijeća. Mi kao dekani nemamo pravo niti da smjenjujemo, niti da postavljamo rektora. Rektor se bira, kao što znate, konkursom i bira ga senat. Čini mi se da su ovdje više neki lični interesi isplivali. Na pitanja o problemima na univerzitetu koji su eventualno mogli da inspirišu rektorove oponente, profesor Lukić, koji je jedan od prvih nastavnika ove visokoškolske ustanove, odgovara. Ja ne vidim nikakvog razloga za takav ultimatum i za zahtev za smenu. Naš univerzitet, kao i svi univerziteti u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj, muči iste probleme i nije ništa u gorem ili boljem stanju od drugih. O eventualnoj političkoj pozadini nove revolucije na Univerzitetu Istočno Sarajevo niko bar javno ne želi da govori. I dok rektor ćuti o svemu, bi očekuju i jedni i drugi, uskoro trebalo da raspravlja Senat Univerziteta.